Gradski odbor SDA Gračanica organizovao je iftar za članove i simpatizere. Iftaru su prisustvovali članovi izvršnog odbora SDA Gračanica, predvođeni predsjednikom Muhamedom Ibrahimovićem i kandidati za predstojeće lokalne izbore sa kandidatom za načelnika općine Esadom Tursunovićem. Veliki broj prisutnih još jednom je pokazao snagu Gradskog odbora SDA, ali i privrženost rukovodstva i članova ove stranke čuvanju principa vjere i tradicije Bošnjaka. Svaki Ramazan je prilika da jedni drugima iskažemo solidarnost, pažnju i uvažavanje. Gradski odbor SDA Gračanica će u narednim danima organizovati obilazak jednog broja svojih sugrađana, slabijeg materijalnog stanja i narušenog zdravlja, kako bi im direktno pružili podršku, istakao je predsjednik Gradskog odbora SDA Gračanica, dr. Emir Terzić. Kandidat za načelnika općine koalicije SDA, SBB Gračanica, S.A. Tursunović je kazao da je Ramazan mjesec radosti i milosti. Radosni smo što na ovakav način provodimo ovaj odabrani mjesec i potrudimo se da bar dio svoje radosti poklonimo i drugim ljudima, istakao je S.A. Tursunović. Uradili smo sve kako bismo predstojeću izbornu kampanju dočekali spremni. U toku Ramazana prilagodili smo naše aktivnosti ovom svetom mjesecu, a pored iftara organizujemo i niz drugih aktivnosti, prije svega pomoći građanima, istakao je predsjednik općinske organizacije SDA Gračanica Muhamed Ibrahimović. On je ovom prilikom pozvao i sve ostale da se priključe kako bi u ovom mjesecu obradovali najugroženije građane. SDA je ovom prilikom odaslala poruku svima da ostatak Ramazana isposte u veričetu i sreći, te još jednom pozvala sve svoje sugrađane da i predstojeće ramazanske dane iskoriste za stvaranje ambijenta tolerancije i prava svih na građanske i vjerske slobode, posebno vodeći računa o našim različitostima. Naša je snaga u našoj vjeri i našoj tradiciji. Ramazan, šerif Mubarek Olsun.